120 sekundi televizije Banat. Grad Vršac obaveštava izbjeglice i bivše izbjeglice koje su usled događaja iz perioda 1991-95. Stekle status izbjeglice u Republici Srbiji, da će javni poziv za dodelu pomoći za rešavanje stambenih potreba izbjeglica pri kupovini 5 seoskih kuća sa okućnicom i dodelu paketa pomoći u okviru regionalnog stambenog projekta biti produžen do 4. septembra. U okviru realizacije programa za sufinansiranje aktivnosti na unapređenju svojstva stambenih zgrada, lokalna samouprava Plandište raspisala je javni konkurs za bespovratno sufinansiranje aktivnosti na unapređenju svojstva zgrada. Lokalna samouprava pokrenula je ovaj projekat sa ciljem da se vlasnicima stanova u zgradama i objektima za kolektivno stanovanje pomogne u saniranju objekata i unapređenju energetske efikasnosti. U okviru programa Kulturnog leta do 22. avgusta u Galeriji Doma Vojske može se pogledati izložba Industrijsko i tehničko nasleđe u Vojvodini. Jedan od najboljih mladih srpskih trenera, Vladimir Đokić, ponovo će predvoditi košarkaše Vršca. Prva prozivka muške i ženske ekipe bila je juče i označila početak sezone. Svim fudbalskim klubovima u Beloj Crkvi opština je donirala nove lopte. Lokalna samouprava je ove godine za sport izdvojila značajna sredstva. Sportski budžet je iznosio preko 16 miliona dinara za funkcionisanje svih sportskih klubova sa teritorije opštine Bela Crkva. Vreme u Vršcu danas sa nešto nižim temperaturama, najviša dnevna do 32, uz moguće iznenadne pljuskove. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.